U poslednjih 100 godina, intenzivnom poljoprivrednom proizvodnjom i uništavanjem strukture zemljišta na njivama, došlo je do gubitka i do 50% humusa. Samo 1% obradivog zemljišta u Vojvodini ima više od 5% humusa, a bez tog dela zemljišta, koji je bogat hranjivim materijama, biljke ne mogu uravnoteženo da rastu, smanjuje se plodnost zemljišta, što direktno utiče i na poljoprivrednu proizvodnju. Kako bi se utvrdili trendovi promene nivoa humusa, istraživači Instituta Biosense mesecima su prikupljali i analizirali uzorke zemljišta sa više od 200 lokacija u Srbiji, koji su zajedno sa već postojećim uzorcima u Biosensovoj bazi korišćeni za izradu mape humusa u okviru digitalne platforme AgroSense. Za izradu mape upotrebljeni su i satelitski snimci Evropske svemirske agencije, a njihovom obradom napravljen je model za procenu količine humusa u zemljištu na rezoluciji od čak 10 metara, čime se dobija mapa visoke preciznosti. Kao prva takva mapa u Srbiji, omogućit će proizvođačima i savetodavcima da optimalnim agrotehničkim merama zadrže ili povećaju nivo humusa, očuvaju zemljište, a doprineće i održivom ruralnom razvoju i poboljšanju kvaliteta života na selu.